Agroživ Superliga Srbije počinje u subotu, a danas je u kući košarke utvrđen raspored takmičenja. Igraće se dvokružno, posle čega će četiri tima ući u doigravanje, gde se u polufinalu igra do dve, a u finalu do tri pobede. Osim određivanja takmičarskih brojeva, proglašeni su i najbolji u košarkaškoj ligi Srbije, koja je dala učesnike pored timova koji Srbiju predstavljaju u ABA ligi. Najbolji asistent je Marko Boltić, najbolji strelac Branko Milisavljević, a najkorisniji igrač je Darko Balaban.